stvari i čini sestre. Pogledaj to ovaj ajet kada Allah Dželešanu kaže: a ljude i džine sam stvorio da me obožavaju. Allah je stvorio čovjeka. Teorija da je čovjek nasto od majmuna je gluplja od razmišljanja o njoj. Ali nažalost ona se i danas uči u mnogim državama: čovjek nasto od majmuna. Dragi Allahu, je li moguće da ljudski mozak toliko poludi i da povjeruje u to? Pa što majmuni danas ne postaju ljudi? Jedan se zafrko i postao čovjek. I rekao ostalima: nemoj da bi ko prelazio, jesam se privario, Bože sačuvaj. I ostali ne prelazi. On se zafrko i kaže: šutite. Ko je zadovoljno da rekne: ja sam sin Muhammedov, Fahmedov, a on je sin gorile neke dole, nek bude. Habibi, ja neću da budem sin gorili. Mene Allah stvorio, ja znam što sam stvoren, da obožajem gospodara. I to je jedina teorija koja postoji, nema drugi. Ili je čovjek nastao od majmuna, što je gore nego za razmišljati, ili ga je Allah stvorio. Znači, Allah je stvorio insana. Nama su poljuljani najžešći temelji akideta, da postoji Allah, da je Allah stvorio zemlju i nebesa. Mačka prošla preko puta, još ako je crna, vraćaj se kući, kako odeš na posao, poginčeš. Mačka jadna ganja miševe, mora jes, zatvori je u kavez, dadi joj krišku, nikad neće preko puta proći. Jadna mora pjes preko puta, ne mora čitav život, hoda po planinama, opet će neće preko puta proći. Mi imamo problem sujevjerje, problem sujevjera je u problemu rububijeta. Allah je stvorio zemlju i nebesa, on usmrćuje, on daje život, on daje rizik, on daje nafaku. Ne može se bez njegove dozvole desiti ništa. Kaže, prošla mačka preko puta, vraćaj se kući, poginči. Mačka jadna, ne zna bolan, ne zna 1+1 da zna kaš ti poginu. Ali nažalost, ja sam bio preksinoć u Travniku, držao ovakvu tribinu i dvije travničke, da ih nazovemo gospođe, kad su čule ovaj govor, ustale kao: ej, jesi ti, brate Vehabija, mi do sad uvijek smatrali da mačka kad pređe preko puta umrćeš, ti sad došao niješ umrti. Ej, jesi faca. I ustale kao: mi ne morate više slušati. Hajte, rekao, brate, da se odmorimo od vas. Rezimirano, da bi čovjekovo vjerovanje bilo ispravno, treba da vjeruje u 4 stvari. Da Allah postoji. Da je Allah stvorio zemlju i nebesa. I sve ostalo i ništa se u svemiru, kosmosu, ne može desiti bez Allahove dozvole. Da vjerujemo da se ne smije nikome nikakav ibadet činiti osim Allahu. Navodili smo primjere, dođe poneki Bošnjak, a više tamo po islamskom, arapskom svijetu, dođe musliman kod kabura i plaće: o, Hadži Buba, oj, ozdravi me, Hadži Buba. Hadži Bubu, bojli crvi, otkopaj ga pa ćeš vidjet, bolan. Na njemu 2 kubika zemlje, poslanik kaže: kad mejita zakopaju, dovite za njega, vi za njega, kaj sad njega pitaju. Poslanik kaže: ti dovi za njega, on došao i on viće: e, Hadži Buba, de me izvade iz belaja.